Objekat nekada popularnog restorana Moravska noć u ranim jutarnjim satima potpuno je uništen u požaru koji je nastao iza sada neutvrđenih razloga. Na dojavu požaru reagovali su pripadnici vatrogasno-spasilačkog odelenja Svilajnac, reagovali su ljudi na vreme, došli i ugasili. Njima su u pomoć pritekli i radnici komunalnog javnog preduzeća Morava Svilajnac. Zajedničkim snagama, dakle, požar je lokalizovan i sprečeno je da vatra pređe na susedne objekte. Istraga će utvrditi šta je izazvalo ovaj incident.